Drugarice i drugovi, dame i gospodo, okupili smo se ovde na partizanskom groblju da obeležimo dan oslobođenja Pirota i okoline od fašističke okupacije u Drugom svetskom ratu. Povodom toga čestitam vam praznik sa željom da ga što duže obeležavamo u miru. Na današnji dan, 8. septembra 1944. godine, pre 75 godina, Pirot i okolina su oslobođeni od fašističke okupacije. Prethodnog dana, bugarske okupacione snage i pirotske partizanske jedinice dogovorili su se o predaju Pirota bez borbe. Pirot i okolina je okupiran od strane fašističke Nemačke 8. aprila 1941. godine, a već 18. aprila u Pirot ulaze bugarske jedinice. Okupacija je trajala 3,5 godine. Za vreme okupacije narod ovoga kraja preživao je mnogo teškoća i zločine. Od prvih dana počelo je sa bugarizacijom. U školama je uvedena nastava na bugarskom jeziku. Menjana su prezimena i državljanstvo. Nazivi javnih firmi i prodavnica dobijala su bugarska imena. Odmah je otpočeo prisilni otkup žitarica, mesa, alkohola i drugih proizvoda. U većim selima formirane su jake žandarmerijske stanice. U pirotskim kasarnama stacionirane su jake bugarske vojne jedinice. Generacije rođene 1920. do 1922. godine odvođene su na prinudnom radu u Bugarskoj kao radne trudove jedinice. Iako je grad i okolina bila pritisnuta velikim vojnim snagama, partizanski pokret je krenuo vrlo rano. Tokom jeseni 1941. godine veliki broj pristalica narodnooslobodilačkog pokreta sa pirotskog terena bili su borci Nišavskog, Ozrenskog i Babičkog partizanskog odreda. Decembra 1941. godine deo boraca iz Nišavskog odreda prelaze na prostoru Srednjeg Visoka i 15. januara 1942. godine na Barskim livadama formirana je pirotska partizanska četa. Za komandira je izabran Đorđe Mančić, a za komesara Anđelko Panić Golub. Borci ove čete ubrzo su proterali iz tih krajeva bugarske kmetove, učitelje i žandarme i stvorili su slobodnu teritoriju. Komanda okupatorskog garnizona u Pirotu, obaveštena o dejstvima čete, upućuje odred policije i ojačanu zloglasnu lovnu rotu sa zadatkom da unište partizansku četu. Četa se deli na više grupa i izvlači iz obruča, ali jedan deo biva zarobljen i doveden u Pirot. Njima je suđeno i 5. marta 1942. godine na ovom mestu streljano je 10 boraca. Tu su streljani komandir čete Đorđe Mančić i komandir Anđelko Panić Golub, odnosno komesar Anđelko Panić Golub. Preostali borci osuđeni su na robiju, odakle se ni jedan živ nije vratio. Druga Nišavska četa, formirana je oko 20. juna 1942. godine od boraca iz Gornjeg Ponišavlja. Komandir čete bio je Slavko Georgijev Drocanov Balkanski, rudarski radnik iz Čuprene, a komesar Dobrivoje Kartaljević Puža, radnik iz Pirota. Na Kameničkom visu, početkom jula 1943. godine, formirana je četa koja je dobila naziv Nišavska partizanska četa. Za komandira je određen Božidar Kolić Puniša, a za komesara Milorad Mančić Lukanjac. 6. januara 1944. godine, od ljudstva izdvojenog iz Ozrenskog bataljona, i 16 boraca iz pirotskog kraja formira se četa koja je ubrza prerasta u Nišavski narodno-oslobodilački partizanski odred. Jačine 30 boraca. Komandir odreda bio je Jovan Mitić Đorđe. Masovniji priliv boraca počeo je aprila 1944. godine. Pirotski partizanski odred formiran je 4. maja u Studeni Babušnica. Na dan formiranja u odredu bilo je više od 110 boraca, svrstanih u dve čete. Za komandanta odreda imenovan je Zarije Blagojević, zemljoradnik iz Studene. Za zamenika komandanta Lazar Kitanović, zidar iz Crvene Jabuke. A za komesara Ilić Živadin Rajko, zemljoradnik iz Petrovca.
Prva pirotska brigada, odnosno 25. srpska, formirana je 6. septembra 1944. godine kod sela Strelac, Lužnica, od pirotskog partizanskog odreda. Na dan formiranja imala je 4 bataljona sa oko 900 boraca. Druga pirotska brigada, odnosno 27. srpska brigada, formirana je 16. septembra 1944. godine u selu Držini kod Pirota od pirotskog partizanskog odreda. Pri formiranju imala je 4 bataljona. 46. srpska divizija Narodnooslobodilačke vojske Jugoslavije formirana je 20. septembra 1944. godine u rejonu Pirota, selo Držina. Pri osnivanju u njen sastav su ušle 25. 26. i 27. srpska brigada. Borci Pirotskog kraja, pored 46. divizije, bili su i u sastavu 22. i 37. divizije. Partizanski pokret vodio je mnoge borbe sa bugarskom fašističkom vojskom. Najveća borba se vodila 23. marta 1944. godine na Mrtvačkom mostu u dolini Toplodolske reke. U toj borbi je poginulo više bugarskih vojnika i nanet im je težak poraz. Za vreme okupacije bugarski fašisti počinili su mnogo zločina, kao što su streljanje nevinih seljaka kod Careve česme i desetak građana kod sela Rsolaca, kao i na mestu Kaca Kamen na granici sa Bugarskom. Streljani su seljaci u Dobrom Dolu, Toplom Dolu i u drugim selima. Na zverski način, rastrzanjem konjima, ubijene su partizanske majke Jerina Nikolić i Dukadinka Đorđević iz sela Krupac i Leposava Najdanović iz Koprivštice. Jedan od najtežih zločina u Pirotu desio se 13. marta 1943. godine, a to je deportacija 178 pirotskih Jevreja koji su završili u logorima smrti. Sasvim drugačije, suprotno od bugarske fašističke vojske i u najtežim situacijama, partizani su poštovali pravila i konvencija ratovanja. Brojni su primeri kada su zarobljenici bili razoružavani, znači bili su zarobljavani, razoružavani i nijedan nije bio ubijan, već je predavan višim organima. Izvršenim preokretom u Bugarskoj pri kraju rata, bugarski partizani su se priključivali našim jedinicama i zajedno izvodili određene operacije. U konačnom oslobođenju zemlje iz Pirota i okoline učestvovalo je oko 16.000 boraca, od kojih oko 2.000 je poginulo, a oko 4.000 je ranjeno. Za zasluge u Narodnooslobodilačkom ratu, najveće odlikovanje Orden narodnog heroja dobila su 3 Piroćanaca: Milivoje Manić Albanta, radnik iz sela Kostur, Blagoje Kostić Crni Marko, pekarski radnik iz sela Veliki Suvodol i Siniša Nikolajević, oficir Jugoslovenske vojske iz Pirota. Okupili smo se ovde danas da sačuvamo vrednosti i tekovine narodnooslobodilačke borbe i da sprečimo prekrajanje istorije koja je, nažalost, prisutna kod nas, a i u drugim državama sveta. Živela Srbija!